Prije nego Wesley Clark počne da govori o nasilju na Balkanu, prvo bi morao da zatraži oproštaj od porodica pobijene srpske djece i svih onih čije živote zauvijek promijenio svojim zločinima, rekao je potpredsjednik vlade Srbije Aleksandar Vulin. Vulin je naveo da će predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i na početku i na kraju uraditi samo ono što od njega traže Srbi, a Srbi su od svog predsjednika tražili i dobili mir, ali i slobodu. Znam da Wesley Clark misli da je 1999. godine propustio priliku da bombardovanjem zauvijek uništi Srbiju dok je bila slaba, ali drugu priliku neće dobiti, poručio je Vulin. Reagujući na izjavu Wesleya Clarka, bivšeg vrhovnog komandanta NATO za Evropu, koji je komandovao NATO bombardovanjem Srbije, u kojoj je iznio laži na račun Srbije i Vučića, koga je okarakterisao kao istočnog igrača.